Nakon zlata osvojenog na jubilarnim 50. Mosi u Prijepolju 2013. godine, košarkaši Prijepolja nisu učestvovali na igrama u Novom Pazaru i Požegi. Nakon dve godine vraćaju se sa znatno podmlađenom ekipom, u kojoj je tek nekoliko iskusnih igrača. Rešili smo da podmladimo ekipu, da damo nekim novim igračima šansu, mladim igračima. Kao što vidite, ovdje ima i pionira i mlađih pionira na treningu i ti igrači će biti u sastavu za MOS igre. Što se tiče grupe same za MOS igre, mislim da smo upali ubedljivo u neču grupu. Tu je Sokola standardno sa svojim nekim igračima domaćim, veoma kvalitetnim, Višegrad, Bosanska premijer liga i Zlatibor Čajetina, prva B, srbijanska naša liga. Što se naših tiče očekivanja, mi ove godine faktički idemo malo turistički. Želimo da se pojavimo na toj smotri i da vidimo sa mladim snagama u narednom periodu i naredne MOS igre koliko možemo da računamo na ovu decu. Imaće tu i starijih iskusnih igrača, par njih, mislim par, tu je Trepalovac i Janjušević, ostalo su sve deca uzrasta 99. godište, 2000. to 2001. čak postoji šansa i možda par klinaca 2002. da povedemo. Na zadnja tri učešća prijepoljski košarkaši su igrali tri finala u kojima su dva puta triumfovali. U Rogatici takmičenje započinju u grupi sa Višegradom, Sokolcem i Čajetinom. Čuli smo na primjer da tipa Đoko Šalić i Koprivica igraju za Sokolac. To su igrači koji su nastupali za Partizan. Višegrad nam je nepoznanica, oni su prošle godine igrali prvu bosansku ligu, premijeru ligu, ispali su. Sad je pitanje sa kakvim će oni sastavom doći. Što se tiče Čajetine, oni su druga savezna liga. Oni imaju standardnu tu ekipu koja svake godine ide na MOS igre. Tako da mislim da smo mi ubedljivo najmlađa ekipa u toj grupi, ali nismo bez šansi. Znači svaka ekipa, mi ćemo ići na svaku utakmicu maksimalno da izvučemo od ovih momaka koliko bude o njihovim mogućnostima. Ne treba nešto preterano očekivati jer ovdje većinom su juniori, kadeti, pioniri sa par tih iskusnih starih igrača. Ali to ne znači da smo outsideri i da nećemo tražiti svoju šansu u nekim utakmicama. Većinu košarkaškog tima Prijepolja činit će bivši i sadašnji igrači košarkaškog kluba Mileševac. Golubović i Mileševac ove godine uveo u prvu ligu, a odlične igre su pružale i mlađe selekcije kluba. Zbog dobrih rezultata nagrađen je priznanjem Udruženja košarkaških trenera Srbije, koje je već dobio i 2013. godine. Ostaje da njemu i njegovim izabranicima poželimo da kao i te godine u Prijepolju ponovo osvoje zlato, ovaj put u Rogatici.